Veliki pozdrav na početku još jednog druženja u emisiji Aktuelno u Doboju. Budući bankari u Doboju od sada će praksu moći da obavljaju i u školi. U sklopu ekonomske škole otvoren je kabinet za zanimanje bankarski tehničar koji je opremljen u okviru realizacije projekta Ekobanka. Sredstva za opremanje kabineta obezbedili su grad Doboj i Fondacija Mozaik. Šalter, bankarski i kreditni službenici na prvi pogled izgleda kao prava banka, međutim u pitanju je kabinet za bankarskog tehničara koji je opremljen u Dobojskoj ekonomskoj školi. U buduće će đaci koji se budu školovali za ovo zanimanje praktičnu nastavu koja se radi u četvrtom razredu moći da rade u ovom novootvorenom kabinetu. Na šalteru smo zatekli dvije učenice, jedna od njih je Nikolina Ristić. Izvođenjem praktičnog dijela nastave u ovom kabinetu od sljedeće školske godine učenici smjera bankarski tehničar će savladati oko 70% svih bankarskih poslova, te će kada izađu iz ove škole biti dovoljno obučeni za rad u banci, naravno uz još usavršavanje. Šalter ima svu potrebnu opremu za obavljanje platnog prometa sa fizičkim i pravnim licima, isplate i uplate u gotovom novcu. Posjeduje brojač novca, detektor za novčanice, TV, štampač, sef za novac i brojač sitnog kovanog novca. Opremanje kabineta za bankarskog tehničara nazvan je projekat Ekobanka. Sa ovim projektom aplicirali su kod Dobojske omladinske banke. Sredstva za realizaciju projekta obezbedili su grad Doboj i Fondacija Mozaik. Ovo je jedan odličan primjer kako spojiti praktični dio nastave sa teoretskim dijelom nastave. I jedan zaista onako fin projekat koji će najviše koristiti učenicima u njihovom školovanju, a moram priznati koristit će i ovim ljudima, odnosno bankarima, jer oni će imati jedne gotove kadrove, imaćete faktički kadrove koji su spremni da sutra uđu u sistem i da obavljaju posao za koji su obučeni. Kabinet je opremljen svim onim što je neophodno za jednog bankara, dakle odavde će djeca moći izaći osposobljena potpuno za rad u bankama, dakle jer sva oprema koja se ovdje nalazi se koristi i u bankama. Kupljena je originalna oprema iz salona bankarske opreme u Sarajevu, tako da možemo reći sigurno u regionu da smo jedna škola koja raspolaže sa ovakvim kabinetom. Da kabinet posjeduje sve ono što ima jedna banka potvrdili su iz bankarskog sektora koji su također obezbedili dodatne računare, stolove i ormariće za njegovo opremanje. Baš ono vjerodostojno, kao što je kod nas u banci. Ja sam se iznenadio sa nivom opremljenosti jer nisam očekivao sam samo računare i monitore, ali vidim da imaju sve što jedna banka, sve što jednoj banci potrebno za dnevni rad, to oni imaju ovdje u kabinetu. Nakon dvije godine pauze, ekonomska škola u Doboju upisuje jedno odjeljenje za bankarskog tehničara. Ove godine u planu je da upišemo 24 učenika u kabinet, u odjeljenje bankarski tehničar. Juče i prekjuče smo imali prva dva dana upisa i otprilike već po onom što smo planirali možemo reći sa sigurnošću da ćemo imati formirano odjeljenje. Ovo je drugi kabinet za praktičnu nastavu koji je otvoren u ekonomskoj školi u Doboju u posljednjih godinu dana. Pored kabineta za bankare, ova škola ima i kabinet za frizere. Odbojkašice BiH su se prvi put u istoriji plasirale na evropsko prvenstvo koje počinje u avgustu, a osvajačice su i srebrne lige. Jedna od najzaslužnijih za ovaj istorijski uspjeh je odbojkašica iz Doboja Anđela Radišković, koja slobodno vrijeme prije priprema provodi u rodnom gradu. Ponosna je, kaže, na uspjeh koji je reprezentacija ostvarila, te poručuje da bi na predstojećem evropskom prvenstvu mogle biti senzacije. Osvajanje Srebrne lige, plasman Evropsko prvenstvo i u Zlatnu ligu, ovo su istorijski uspjesi koje je ostvarila ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine. Dio tog velikog uspjeha je odbojkašica iz Doboja Anđelka Radišković, jedna od najboljih igračica BiH reprezentacije. Prošlo je već izvjesno vrijeme od kada su postigle ove rezultate, ali kako nam je ispričala, još uvijek je pod utiscima. Ja još nisam nekako svjesna šta smo mi trenutno napravile, da smo, ne znam, ostvarile taj plasman na evropsko prvenstvo, da to je istorijski uspjeh što se tiče Bosne i Hercegovine, jer mi smo pokušavali do sad mnogo, mnogo godina, ali eto, uvijek su nas te nijanse dijelile od toga da se plasiramo na evropsko prvenstvo, a i iskreno i ovo osvajanje Srebrne lige je istorijski uspjeh isto tako kao i plasman na evropsko prvenstvo. Tako da, dobro, treba će nam malo vremena da se malo, eto, kao ono, dozovemo što bi se reklo, da se malo odmorimo od svega i da onda da možemo da nastavimo dalje
da se pripremamo za evropsko prvenstvo. Pripreme za evropsko prvenstvo počinju uskoro. U grupi A su sa Srbijom, Rusijom, Azerbejdžanom, Belgijom i Francuskom. Utakmice igraju u Beogradu. Činjenica je da smo izvukli najtežu grupu. Po meni najtežu grupu, tu su evropski, svjetski i olimpijski prvaci. Ali naravno, ja kao što sam već izjavila, ja očekujem da ćemo biti senzacija evropskog prvenstva. Pripreme počinju 21. jula. Imamo tih nekih mjesec dana da se pripremimo za odlazak na evropsko prvenstvo i ja ne sumnjam da će naš selektor i njegov tim to najbolje da uradi. Nakon višegodišnjeg igranja za Kulu iz Gradačca, a zatim i za najbolju bosansko-hercegovačku ekipu Bimal Jedinstvo u ljeto prošle godine odlučila se za stepenicu više u karijeri, zaigrala je u dresu slovenačkog Kalcita. Impresionirala je u prvoj sezoni, a kao rezultat toga došlo je do potpisa novog ugovora sa prvakom Slovenije, tako da će i naredne sezone biti stanovnica Kamnika. S obzirom da je to ekipa koja tipa igra Ligu šampiona i da ne može tipa sad, da ne podcjenjujem nikoga, ali u suštini ne može da se poredi sa bosanskim klubovima. Ja sam prezadovoljna. Odigrala sam sjajnu sezonu, mislim kako već na klubskom planu, tako i u reprezentaciji. I potpisala sam još narednu godinu ću da igram tamo u Kalcitu, a onda poslije toga ćemo da vidimo šta ćemo da radimo. Mislim, rano mi još da pričamo o tim stvarima i o tim planovima. Igramo i ove godine Ligu šampiona, igramo slovensko prvenstvo, kup, tako da ja se iskreno nadam da ćemo i ove godine, kao i prethodne sezone, da uspijemo da odbranimo tu titulu prvaka. Prisjetila se i svojih prvih koraka u odbojci i zanimljivo je da njen prvi izbor nije bila odbojka, već atletika. Meni je atletika bila broj jedan i nekako kroz sve te medalje koje sam osvajala kroz atletiku, kroz to trčanje, mi se budila veća želja prema sportu i moj profesor, mislim nastavnik iz osnovne škole, Budimir Knežević, ja sam kod njega igrala za školska takmičenja i onda me on pitao da li bi došla da treniram kod njega, da pokušam, eto čisto da pokušam radi sebe i on je vodio tad Niko Skamberu iz Rudanke i tamo sam ja i počela te svoje neke prve korake, odbojkaške prve korake. Ja neke druge hobije baš i nemam. Sad trenutno želim da se jako dobro odmorim i onda ću kroz nekih 10-15 dana da krenem sa tim nekim laganim pripremama. Čisto da ja održavam svoju formu, da bi imala taj neki uvod u sve to što dolazi za ovih nekih mjesec dana pred te pripreme za evropsko prvenstvo. I sad ću, kažem vam, trenutno da se odmorim, da malo da se posvetim društvu, porodici, momku, i da idem malo na ljetovanje, onda da se posvetim sebi samo na ljetovanju, tako da onda da mogu da nastavim kako treba poslije. Imala je poruku za one djevojčice koje žele da se bave ovom vrstom sporta. Za ove djevojke koje treniraju, ja bih im poručila da budu uporne, da treniraju, da nikada ne odustaju, da vode prvenstveno računa o svom zdravlju, jer je to broj jedan. I da slušaju trenere, naravno, i da slušaju sve ono što im se kaže, trenere, roditelje, jer ja vjerujem da današnji roditelj, 90% roditelja, sigurno žele da im djeca budu u dvoranama, ne na ulicama, jer ja to znam iz iskustva, jer isto tako su moji roditelji željeli. Evropsko prvenstvo za odbojkašice igra se od 18. augusta do 4. septembra u Srbiji, Bugarskoj, Hrvatskoj i Rumuniji. Nakon niza uspjeha, jedna od najboljih bosansko-hercegovačkih reprezentativki očekuje da će i u narednom periodu nastaviti sa postizanjem dobrih rezultata. Poštovani gledaoci, toliko za današnje izdanje emisije Aktualno u doboju. Ostanite dalje uz nas. Doviđenja.